Iza brave su se našli Damjan Dudić, njegova sestra Srđana Dudić, Đuro Kapetanović i Saša Samardžić, svi iz Kotora. Damjan i Srđana Dudić su sin i kćerka Dragana Frica Dudića, ubijenog u maju prošle godine, a koji je važio za najbližeg saradnika i poslovnog partnera braće Šarić. Otac Saše Samardžića bio je također prijatelj pokojnog Frica Dudića. Kao organizatore ove kriminalne grupe, grčka policija označila je Darka Šarića, Gorana Sokovića i Rodoljuba Radulovića zvanog Miša Amerika. U saopštenju grčke policije navodi se da su mladi Kotorani studirali u toj zemlji, ali je njihov glavni posao bio kupovina nekretnina u grčkoj prijestolnici prljavim kokainskim novcem. Četvorka je baratala ogromnim sumama preko grčkih banaka i offshore kompanija. Gotovinu su stavljali u bankarske sefove, odakle su povremeno vadili novac i kupovali vrijedne nekretnine u južnom predgrađu Atine. Policija je u dvije njihove luksuzne kuće u Vuli pronašla obimnu dokumentaciju koja svjedoči o transferima 20 miliona eura kao i 65 hiljada eura u gotovini. Pronađeni su i zaplijenjeni i luksuzni automobili i motori jer potiču od prihoda dobijenih pranjem novca, navodi se u saopštenju. U Kotoru, odakle su svi uhapšeni, građani danas nisu željeli previše da komentarišu slučaj. Nisam ništa čuo. Latini su uhapšeni za pranje novca. Nisam čuo. Nisam. Zato nema komentara. Ne mogu komentarisati kad ne znam ništa. Prvo čujemo vas. To mi je bio komšija, bio je jedan dobar i pošten čovjek, radio je svoj posao, nisam ulazio, zdravo poznavali smo se. Za ovo dalje ne znam. Pa i moj komšija isto, ali tek sada čujem za tu situaciju. Nisam to očekivao, ne znam sad. Eto. Dudići su vlasnici vrijednih nekretnina u Kotorskom starom gradu, kao i kompanija Kataro i Maximus, u okviru koje je i poznata diskoteka. Inače, ova kriminalna organizacija aktivna je najmanje od 2005. godine. Grčka policija sarađuje od 2009. sa američkom DEOM i kolegama iz više evropskih i južnoameričkih država u okviru operacije Balkanski ratnik, u kojoj su ogromne količine kokaina švercovane do luka u Europi.